U 32. kolu prve lige Srbije radnički u nedelju dočekuje ekipu Jagodine. Posle porazu u Dobanovcima šanse radničkog da sačuva status prvoligaša su u domenu teorije, ali će naš tim u posljednja tri kola pokušati da ostvari tri pobede jer su se pojavile glasine o reorganizaciji takmičenja. Susret na gradskom stadionu počinju u 17 sati. Igra se bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot. Ovog vikenda na programu su susreti 26. kola Zone Istok. Futboleri Senjaka u subotu gostuju u Dimitrovgradu gde se od 17 sati sastaju s ekipom Balkanskog. U jutarnjem terminu u nedelju od 11 sati jedinstvu Pirotu dočekuje ekipu Slatine. Također u nedelju, ali od 17 sati u Babušnici sigra još jedan okružni derbi, Lužnica dočekuje ekipu Tanas Do kraja prvenstva prve lige Srbije u futbolu za žene ostala su još dva kola. Ako žele da izbore opstanak, futbalerke jedinstva sutra će morati da pobede ekipu Heroj Polet iz Beograda i to ako je moguće što ubedljivije jer na kraju prvenstva možda odlučuje i gol razlika. Susret počinju u 16 sati. U 12. kolu prve lige isto grupa bez rukometašice, lider prvenstva ženski rukometni klub Pirot gostuje u nedelju u Boru, drugoj ekipi RTB Bora. Susret se igra od 19 sati. U 14. kolu prve ligi isto grupa bez rukometaše, omladinski rukometni klub Pirod očekuju u nedelju Halike ekipu Aleksinca. Taj susret počinju u 18 sati. U 17. kolu treće ligi istok u Fucalu, Fucal klub Pirgoz dočekuje danas od 17 sati u Halike ekipu Prokuplja. Klub malog futbala Pirot sutra gostuje ekipi Progresa, susret u Paraćinu počinje od 19 sati.